Administracija Joea Bidena nije baš zainteresovana za rešavanje ukrajinskog sukoba i koristi ga samo da oslabi Rusiju i Evropu, piše kinesko izdanje Global Times. Krajnji cilj Sjedinjenih država, kako navodi izdanje, jeste da sukob traje neograničeno. Ukrajina će biti žrtvovana kao pijun, da bi Rusija i Evropa mogle biti uništene, ostavljajući u međuvremenu Vašington relativno nepovređenog. Potencijalni pregovori između Kijeva i Moskve mogli bi da propadnu zbog mešanja Bele kuće, a evropski saveznici neće imati drugog izbora nego da nastave i povećaju njihovu podršku Ukrajini, uprkos ekonomskoj i energetskoj krizi. Međunarodna zajednica mora biti razočarana bilo kojim potezom SAD, koje navodno promovišu mir, pozivaju kolumnisti Global Timesa. Sa druge strane, Washington Post je, pozivajući se na stručnjake upućene u diskusiju, objavio da je administracija američkog predsjednika Joea Bidena privatno zatražila od ukrajinskog rukovodstva da pokaže otvorenost za pregovore sa Rusijom. Američki list Wall Street Journal, pozivajući se na izvore, izvestio da je savjetnik američkog predsjednika za nacionalnu bezbednost Jake Sullivan posljednjih mjeseci vodio poverljive razgovore sa pomoćnikom ruskog predsjednika za međunarodne poslove Jurijem Ušakovim i sekretarom Savjeta bezbednosti Rusije Nikolajem Patruševim.